Vipa Fashion HR u suradnji s L'Orealom Paris vam predstavlja prirodni look. Prije nanošenja make-upa na lice nanosim dnevnu hidratantnu kremu. Za ujednačavanje tena koristim L'Oreal Paris True Match tekući puder koji se savršeno stapa s bojom i teksturom kože i pri tome joj daje prirodan izgled. Kako bih fiksirao tekući puder, koristim puder u kamenu. On ujedno uklanja i neželjeni sjaj čela, nosa i brade. Na cijeli kapak nanosim svjetliju nijansu L'Oreal Color Riche Quad Cienila. Radi korigiranja crtica od pudera i nabora kože, nanosim najsvjetliju nijansu Quad Cienila na donji rub kapka. Tamniju nijansu Cienila nanosim na pregibaj kapka i rub donjeg kapka. Uz rub trepavica nanosim L'Oreal Superliner tuš za oči, kako bih dodatno istaknuo oči. Tanka linija tuša treba pratiti liniju oka. Obrve ću definirati Brow Artist Shaper olovkom za obrve, te ih počešljati četkicom koja se nalazi na drugom kraju olovke. Kratkim potezima olovke popunite praznine pigmentom, uredno ih počešljate u smjeru rasta dlačica, te dodatno zagladite voskom koji se nalazi na drugoj strani olovke za obrve. Volume Million Lashes maskaru nanosim na gornje trepavice u nekoliko slojeva. Donje trepavice naglašavam vrhom četkice cik-cak pokretima. Na usne utapkavam malu količinu True Match tekućeg pudera, zatim blagim utapkavanjem nanosim Color Riche Eva ruž za usne iz Privé kolekcije. Na obraze nanosim L'Oreal True Match rumenilo kako bi se dodatno naglasile crte lica.